Mikrokreditna fondacija MIBOSPO u saradnji sa Europskom bankom za obnovu i razvoj od prošle godine je dio projekta Mladi u biznisu na Zapadnom Balkanu. Riječ je o programu podrške mladima kroz povoljan finansijski segment za proširenje biznisa mladih te besplatne edukacije. Do sada je usluge mikrokreditne fondacije MIBOSPO kroz ovaj projekat koristilo skoro 90 osoba. Negde sredinom maja smo prošle godine započeli, 88 mladih ljudi je prošlo kroz program i negde oko 800.000 maraka je bila taj financijski dio. A ovaj nefinancijski dio, već sam pomenuo, znači 15 mladih ljudi je prošlo kroz tri ciklusa edukaciju digitalnog, unapređenja prodaje putem digitalnih kanala. Evropska banka za obnovu i razvoj plasira finansijska sredstva mikrokreditnoj fondaciji MIBOSPO, koja po povoljnim uslovima stižu do klijenata. To je, kako navode iz EBRD-a, vid podrške malim i srednjim preduzećima koja vode mlade osobe. Čitav program ima za cilj da osnaži mala i srednja preduzeća, pogotovo gdje su vlasnici ili direktori ispod 35 godina starosti. Tu imamo razne aktivnosti, dakle preko MIBOSPO imamo te direktno financiranje, odnosno imamo i dalje i savjetodavne usluge, odnosno ovakve treninge, seminare, edukacije i slično, gdje sve imamo za cilj da podržimo mala i srednja preduzeća. U okviru programa u Tuzli je organizovan drugi trening pod nazivom Finansijski menadžment za mlade poduzetnike – praktični savjeti. Među učesnicima su mladi koji su pokrenuli vlastite biznise, a njihove djelatnosti su uslužne, proizvodne ili intelektualne. U MIBOSPO vjeruju da im ovakav vid edukacije može pomoći u daljem radu. Kada se pojavite na tržištu, morate da koristite postojeće, da eventualno se izdvojite od konkurencije nekim drugim kanalima prodaje, nekim poboljšanjem kvaliteta, usluge itd. Nekom, ajde da kažemo, dodatnom vrijednosti. Ja se nadam da će biti mnogo korisno. Pratimo evaluaciju ovog programa kad bude bilo, pa ćemo vidjeti. Ovakav trening će biti održan sutra u Sarajevu. Mikrokreditna fondacija MIBOSPO posluje već 28 godina. Imaju više od 27.000 klijenata, od čega 25% čine mladi ljudi. Program Mladi u biznisu na Zapadnom Balkanu traje do sredine naredne godine, a učesnici se nadaju da će biti nastavljen i dalje, bez obzira na formu u kojoj će biti proveden.